Nema ljepše vjere od hrišćanske. U emisiji Nema ljepše vjere od hrišćanske, u današnjem tematskom bloku Crkva u istoriji, nastavljamo da govorimo o četvrtom vijeku hrišćanstva. Naime, o onome što karakteriše ovaj značajni period iz duge 2000-godišnje istorije Crkve Hristove. Tako ćemo uz ono što smo već rekli u prošlim emisijama o važnosti prvog i drugog Vasiljenskog sabora, koji su se dogodili u ovom značajnom vijeku hrišćanske istorije, danas nešto reći o monaštvu, čiji značaj u istoriji crkve nije ništa manji od ovoga. Monaštvo je način evanđeljskog života, posvećen molitvi, duhovnom sozrcanju i podvigu, i to u potpunom povlačenju od svijeta i neprestanom poslušanju prema duhovnom ocu. Monaški život je posvećen duhovnom i blagodatnom životu i ličnom uzrastanju u Duhu Svetome, kroz poslušnost, siromaštvo i cjelomudrenost. To je tri temeljna zavjeta koja monah mora da čini i ispunjava pod uputstvima svoga duhovnog učitelja. Monaštvo se u toku istorije razvijalo u dva oblika. Kao prvi poznat je anahoretski, odšelnički ili pustinski, što u bukvalno prevedenom smislu znači otići, udaljiti se ili pak idioritmijski, koji se ogleda u potpunom povlačenju od svijeta, u izdvojene kelije zvane skitove ili kolibe, radi upotpunjavanja monaškog života pokajanjem i askezom. I kao drugi, ostao nam je kinovijski oblik, shvaćen kao opšte žiće, odnosno život u organizovanoj monaškoj zajednici ili manastiru. Početak monaštva obično se vezuje za ime prepodobnog Antonija Velikog, koji je i osnivač odšelničkog ili pustinskog monaštva. On je bio pustinjak u Tivaidi, gornjem Egiptu, i njegovim primjerom oformile su se kasnije i mnogobrojne kolonije pustinjaka. Njegov život opisao je sveti Atanasije Veliki, koji ga je lično i poznavao i stoga je napisao oko 360. godine Žitije svetog Antonija. Ovaj spomenik je tako i ostao vjekovno mjerilo monaškog ideala, odredivši time i čitav njegov dalji razvoj u crkvi. Sveti Antonije Veliki rodio se u Egiptu oko 250. godine u jednoj hrišćanskoj koptskoj porodici. Još kao dječak, čuvši u crkvi riječi evanđelja: ako hoćeš savršen da budeš, idi prodaj sve što imaš i podaj siromasima, imaćeš blago na nebesima, pa hajde za mnom. Dirnut ovim, on razdijeli imanje i potpuno se posveti podvižništvu.
Prvo je počeo u svome selu, a potom i u pustinji, gdje je i proveo u potpunoj usamljenosti punih 20 godina. Nakon svog 20-godišnjeg monaškog života, svetom Antoniju odasvud počeše dolaziti sledbenici, i tako im oni postade duhovni učitelji i vođa. Po brdima su se od tada i podizali manastiri, a pustinja preplavljala monaškim naseljima. Svoju potpunu formu monaštvo pronalazi nešto kasnije u ličnosti prepodobnog Pahomija Velikog, osnivača kinovijskog monaštva ili opšte žića, to jest organizovane monaške zajednice. Sveti Pahomije Veliki također rođeni Egipćanin, osnovavši opšte žiće, utvrdio je i njegova pravila, odnosno njegov ustav koji je ušao u osnovu svih budućih monaških ustava. Pod njegovim vođstvom u Tivaidi Egipatskoj stvorena je posebna monaška država koja je okupljala hiljadama monaha. Prepodobnog Pahomija lično je poznavao sveti Vasilije Veliki, koji je i pisac velikih i malih monaških pravila, koja su i postala temelj uređenja većih monaških vizantijskih središta, među njima i studijskog manastira u Carigradu, gdje se i početkom 9. vijeka pročuo i sveti Teodor Studit, veliki obnovitelj monaškog života. Sveti Pahomije poznavao je, svetog Pahomija poznavao je i sveti Jovan Kasijan, koji je pod njegovim uticajem napisao kinovijska pravila, a monašku skitsku tradiciju prenio u Marseji pod uticajem svoga učitelja svetog Jovana Zlatousta. Monašku zajednicu opšte žiće u Maloj Aziji osnovao je sveti Vasilije Veliki, zajedno sa bratom Grigorijem Niskim i prijateljem Grigorijem Bogoslovom. U Siriju i Palestinu monaštvo je prenio Ilarion, učenik svetog Antonija Velikog, a od ovog vremena monaštvo je počelo da cvjeta i na zapadu. Monaštvo je tako naglo počelo da raste i širi svoj ogroman uticaj na gradske hramove, obojivši time i čitavo bogosluženje crkve. Stoga je i današnji pravoslavni bogoslužbeni ustav još uvijek ustav Lavre Svetog Save osvećenog u Jerusalimu. Manastiri su se počeli osnivati u samim gradovima sredinom 6. vijeka, u Carigradu ih je bilo 76. Sve ovo ukazuje da su monasi postepeno preuzimali sve djelotvornije i u sve većoj mjeri rukovodeća učešća u crkvenom životu, tako da se u kasnoj Vizantiji monaštvo konačno i pretvorilo u oficijelnu i najvišu crkvenu službu, od kada se i ustaljuje praksa da se za episkope posvećuju samo monasi. Monaštvo je, dakle, posle fizičkog povlačenja iz svijeta u pustinju, ovim ponovo našlo mjesta u samom njegovom srcu. Odricanje od svijeta u stvari jeste osnovnim preduslov hrišćanstva, a monaštvo koje je u dubini svoga bića to potpuno ispunjava, uistinu predstavlja ovaploćenje u novim uslovima onog izvornog
evanđeljskog shvatanja hrišćanstva, koje je suštinski odredilo život rane crkve. Što je ovim sve do današnjeg dana kroz svoje vjekovno iskustvo neprekidno svjedočilo da je prije svega usamljeničkim načinom života istinski provjereno i hiljadama primjera potvrđeno praktično ostvarenje hrišćanstva, u čemu se u mnogome i otkriva nesumnjiv dokaz realnosti novog neba i nove zemlje. Jer monasi, povlačeći se iz ovog svijeta, upravo iz pustinje, blagosiljaju hrišćansko carstvo i hrišćanski grad, zašto se uistinu oni i neprestano mole, a samo odricanje doživljavaju kao služenje svijetu, radi njegovog konačnog spasenja, u čemu i vječita borba dobra i zla napokon ostvaruje i dobija svoj potpuni smisao.